U Narodnoj biblioteci u Gradišci danas 17. avgusta završava se razmjena udžbenika. Posljednji dan za razmjenu iskoristila je Danijela Rauš, koja je svoju djevojčicu snabdjela potrebnim knjigama za novu školsku godinu. Danas sam donijela od prvog razreda do petog razreda, sve sam donijela knjige djetetu koje se čuvala, a ja ću dobiti u zamjenu, znači, za peti razred i puno mi to znači za kućni budžet ove godine. Jeste li ranije učestvovali na ovaj način da bi... Nisam, nažalost, pošto ja to nisam ni znala, juče sam tek informisana za ovo, ali eto u buduće, ako Bog da, učestvovat ću u ovim akcijama. Ovogodišnjom razmjenom koja je trajala od 11. juna do 17. avgusta zadovoljni su u Narodnoj biblioteci. U toku dva mjeseca evidentirana su 132 zahtjeva za razmjenu, što je 20% više u odnosu na prošlu godinu. Od ta 132 zahtjeva mi smo realizovali 126 zahtjeva i 61 je novi član u našoj biblioteci. Samim tim dječje odjeljenje u ovom trenutku broji oko 500 članova. Samom tom razmjenom mi smo povećali broj članova dječjeg odjeljenja, jer uslov za razmjenu je bio da je učenik član biblioteke. U tom periodu razmjene najviše smo imali potražnje za udžbenicima 8. i 9. razreda, međutim slab je bio odziv učenika koji su završili deveti razred, tako da falilo je udžbenika za deveti razred. Najviše smo realizovali razmjena za sedmi razred, 31 razmjenu. U saradnji sa opštinskom organizacijom Crvenog krsta Gradiška kompletima udžbenika snabdjeli su veći broj socijalno ugroženih i višečlanih porodica. Imat ćemo i dalje saradnju i sa njima, a i sa učenicima koji potražuju udžbenike, a koji nisu učestvovali u razmjeni. Što to znači? Ako je ostalo nam udžbenika, a neki učenici nisu donijeli svoje udžbenike, nema veze. Mi ćemo ovo što nam je ostalo podijeliti učenicima koji to traže, to jest koji traže te udžbenike. Svi koji su učestvovali u razmjeni udžbenika učlanili su se u biblioteku članarinom od 5 konvertibilnih maraka koja im važi godinu dana.